Prijedlog rezolucije u Srebrenici dio je hibridne ofenzive na Srbiju i Srpsku, a ovakva rezolucija ne treba ni Bosni i Hercegovini, ni narodima u njoj, a ni miru i stabilnosti u regionu. Rečeno je na tribini rezolucija u Srebrenici Dalinem u BiH priti povratak u 1991. godinu. Skup su u Beogradu organizovali Beogradski forum za svijet ravnopravnih i informativno-politički portali Sve o Srpskoj i Fakti uz podršku predstavništva Srpske u Srbiji. Kome treba da se nakon 29 godina teška tema zločina kojeg niko ne spori iznosi na teren međunarodne politike i klasičnom političkom predstavom ruga i žrtvama i njihovim porodicama, pita se Mlađan Cicović. Ovakva rezolucija, kaže, ne treba Bosni i Hercegovini, ni Srbima, ni Bošnjacima, ni Hrvatima, a ni miru i stabilnosti u regionu. Nažalost, ovako ne misli političko Sarajevo, koje bez konsultacija i saglasnosti institucija Bosne i Hercegovine, entiteta i konstitutivnih naroda usmjereno na pripremu i dostavljanje rezolucije Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Izvještaj Nezavisne međunarodne komisije pokazuje da je u Srebrenici bilo zločina, ali da to nije genocid. Stoga učesnici tribine prijedlog rezolucije vide kao dio koordinirane akcije s ciljem pritiska na srpski faktor na Balkanu. To je čista politička igra, nema nikakvih krivično-pravnih niti bilo kakvih drugih opravdanja u tom pravcu, niti ima opravdanje s aspekta međunarodnog prava, niti sprovođenje prava. Prvi cilj nosilaca ove nakaradne inicijative je da se oslabi pozicija Republike Srpske i time ospori njeno pravo na postojanje, a posebno na eventualni suverenitet i državnost. Drugi je da se oslabi pozicija Srbije u odnosu na Kosovo i Metohiju. Iznesen je niz pravno-političkih argumenata protiv usvajanja rezolucije, uključujući i to da Generalna skupština Ujedinjenih nacija nije nadležna da razmatra ovakva pitanja. Ovdje vidimo da i sam nacrt rezolucije već dovodi do trvenja i već dovodi do nečega što može, što ima potencijal da predstavlja povredu, odnosa koji su uspostavljeni u Bosni i Hercegovini. Srpski narod treba da stane u odbranu svojih nacionalnih interesa, jer će se udari i pritisci nastaviti, rečeno je na tribini u Beogradu.